Dobro večer, poštovani gledaoci, pratite novosti K3 televizije. Pogledajmo vijesti dana. Odbor za bezbjednost osudio učešće specijalaca u pljački. Vijeće naroda bez saglasnosti o vetu kluba Bošnjaka. Odgođeno razmatranje zakona u Ustavnom sudu BiH. Katastrofalne posljedice liberalizacijom tržišta. 7 država Evropske unije blokiralo Schengen. Namještani teniski mečevi na Wimbledonu. Sutra veoma hladno i vedro vrijeme. Odbor za bezbjednost Narodne skupštine Republike Srpske danas je najoštrije osudio akt pljačke 617.000 maraka koje je u septembru prošle godine od radnika Sektor Securitya otelo 5 pripadnika specijalne jedinice MUP-a Srpske, jedan radnik pomenute agencije i još jedno civilno lice. Ovaj odbor odbio je prijedlog predsjednika Milanka Mihajlice da bude održana posebna sjednica parlamenta Srpske na kojoj bi se raspravljalo o stanju u MUP-u nakon hapšenja pripadnika elitne jedinice ovog resora. Zamjenik odbora Zoran Adžić zatražio i smjenu Mihajlice sa mjesta predsjednika. Današnja sjednica Odbora za bezbjednost Narodne skupštine dobila je političku konotaciju. Članovi SNSD-a iskoristili su priliku da zbog Mihajlicinih javnih optužbi na račun MUP-a i vlade u vezi sa hapšenjem specijalaca MUP-a zatraže njegovu smjenu. Zaista smatramo da je politikanstvo, ako se želi da se generalizuje pojedinačna krivična djela pojedinaca, da se generalizuju sa institucijama Republike Srpske, a isto tako zaista je vrlo žalosno da predsjednik Odbora za bezbjednost izlazi na konferenciju za štampu. Mihajlica smatra da je namjera njegove smjene zapravo politički obračun sa opozicijom. On je istakao da je inicijativu za održavanje današnje sjednice podnio prije nego što se i sam MUP oglasio o cijelom slučaju u vezi sa pljačkom. Politički motivisana odluka da se smijeni predsjednik Odbora za bezbjednost Narodne skupštine Republike Srpske, jer dolazim iz opozicije. Da vas podsjetim, poslovnikom o radu Narodne skupštine Republike Srpske je predviđeno da na čelu Odbora za bezbjednost bude neko iz opozicije. Taj neko, oni bi najviše voljeli da bude, ne znam, neko ko glumi da nije ni tamo ni ovamo, ovi iz nekakvog samostalnog kluba, poput Banjica ili slični. I mi joj znamo i odgovorno ja znam da se ova vrsta smjene priprema već izvjesno vrijeme. Skoro 4 sata razmatralo se danas 6 zaključaka. Prihvaćen je usmeni izvještaj ministra unutrašnjih poslova o hapšenju i istrazi pripadnika specijalne jedinice MUP-a Srpske. Osuđen je i čin pljačke, ali i pružena podrška radu institucija, u ovom slučaju MUP-a, jer su slučaj rasvijetili do kraja, te pokazali da žele da se obračunaju sa kriminalcima u vlastitim redovima. Pohvale na račun MUP-a ipak su na kraju zasjenile kritike, bar od članova odbora vladajuće partije. Pojedinac nije institucija. Ovdje je dokaz da Ministarstvo unutrašnjih poslova ima snage i spremno je da se obračuna i sa pojedincima iz sopstvenih redova koji krše zakon. To je pokazala i ova aktivnost. Da je u vrlo kratkom roku je uspjeli su da pronađu, znači da se istraži, procesuira i dokumentuje ta oružana pljačka i da se preda tužilaštvu na daljnju procesuiranje sa čvrstim dokazima gdje sigurno neće moći biti pobijeno da je to djelo učinjeno. Predsjednik Odbora za bezbjednost i poslanik radikala Srpske u Narodnoj skupštini Milanko Mihajlica ne negira činjenicu da u MUP-u ima i oni koji časno rade svoj posao, ali isto tako dodaje. Imamo pripadnike Ministarstva unutrašnjih poslova koji su optuženi ili nepravosnažnom presudom osuđeni za krivična djela, oružana pljačka, prodaja droge, rasturanje droge i tako dalje. Valjda je svakome normalnom u Republici Srpskoj, a trebalo bi prije svega da bude narodnim poslanicima, članovima vlade, ljudima na vlasti, da bude jasno da je situacija zabrinjavajuća i da se mora temeljita, korjenita reforma Ministarstva unutrašnjih poslova izvršiti. Da li su možda ti pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova bili na krovu ove zgrade sa puškom u ruci
kada su mirni i pošteni građani i članovi sindikata protestovali protiv zakona o radu. Resorni ministar Dragan Lukač sjednici nije prisustvovao do kraja, a nije ni želio da daje izjave novinarima. Iako je prijedlog za održavanje posebne sjednice parlamenta odbijen, Mihajlica je rekao da će Savez za promjene najvjerovatnije zatražiti posebnu sjednicu parlamenta Srpske o ovim pitanjima. U policijskoj akciji kodnog naziva Trojka, koju su izveli pripadnici specijalne policije MUP-a Srpske jedinice za podršku Centra javne bezbednosti Prijedor, uhapšeno je petoro lica sa područja Banja Luke i Novog Grada, a izvršen je pretres na više lokacija. Uhapšeni se sumnjiče da su počinili više krivičnih djela protiv imovine, a kako nezvanično saznajemo, uhapšeni se dovode u vezu sa decembarskim pljačkama mjenjačnica u Prijedoru i Doboju, koje su poslovale u sklopu tržnog centra Bingo. U Centru javne bezbednosti Prijedor ističu da će više informacija o ovim hapšenjima saopštiti sutra. Zajednička komisija Narodne skupštine i Vijeća naroda Republike Srpske za usklađivanje zakona, propisa i akata nije postigla saglasnost o odluci o pokretanju procedure za zaštitu vitalnog nacionalnog interesa Kluba Bošnjaka. Na informaciju ministra unutrašnjih poslova o aktivnostima Agencije za istrage i zaštitu BiH SIPA i na zaključke vlade Srpske o tome. Zbog toga navedena odluka biće upućena Ustavnom sudu Republike Srpske, istakla je nakon današnje sjednice zajedničke komisije predsjedavajuća Vijeća naroda Srpske Nada Tešanović. Ono što je problem zajedničkog komisije, to je što Bošnjaci nikad ne napišu amandmane oko čega bi se usaglasili, nego na kompletan tekst imaju primjedbu, to odbace i sad o čemu da se usaglašavamo. Oni ostaju pri svom, naravno s druge strane delegati ostaju pri svom i to je onda tehnička stvar, ide na Ustavni sud Republike Srpske gdje će se donijeti odluka. I mi stvarno moramo ozbiljno razgovarati o ovakvom načinu podnošenja, odnosno donošenje odluke o zaštiti vitalnog interesa, jer stvarno dalje ne ide ovako. Svaki put imamo problem. Ili u buduće isključivo ćemo raspravljati ako su u pitanju amandmani koji mogu da poboljšaju tekst, a ne ovako. Sljedeći Vijeće naroda, gdje je isto pokrenuta odluka o zaštiti vitalnog interesa od strane Bošnjaka, vezano na zakon o policijskim službenicima i MUP-u, zakazana je za 26. prvi, gdje ćemo imati opet nešto slično. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je da je Senat Republike Srpske prihvatio inicijativu za formiranje Nacionalnog savjeta Srpske. Predsjednik Srpske je i pokrenuo ovu inicijativu, te istakao je da bi bilo veoma racionalno i razumno da Srbi imaju na ovom prostoru svoj nacionalni savjet. Ta organizacija bila bi skup ljudi koji bi mogli da daju svoj doprinos dugoročnom pozicioniranju interesa srpskog naroda. To su ljudi koji imaju dovoljno autoriteta u različitim oblastima da mogu da sagledaju stratešku poziciju srpskog naroda i da kreiraju buduća kretanja u smislu projektovanih očekivanja, rekao je Dodik za Euroblic. Ustavno-pravna komisija Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine danas zbog tehničkih nedostataka nije razmatrala prijedlog zakona o Ustavnom sudu BiH i prijedlog zakona o izmjeni krivičnog zakona Bosne i Hercegovine, koje je u parlamentarnu proceduru dostavio srpski delegat Sredoje Nović. Nović smatra da se namjerno odgađa razmatranje ovih prijedloga zakona i ističe da je riječ o odugovlačenju procesa da zakoni uđu u parlamentarnu proceduru. Ovo za Novića, kako je istakao, nije prihvatljivo jer je kolegijum Doma naroda imao vremena od 23. decembra kada ga je nadležna služba obavijestila o tehničkim nedostacima da zatraži otklanjanje uočenih nedostataka. Tačno jesu oni pravni nedostaci, ali oni uopšte nisu takve prirode da se ne bi moglo razmatrati na Ustavno-pravnoj komisiji. Nović je posebno nezadovoljan što se komisija danas nije izjasnila o ustavnom osnovu oba zakona. Jer ustavni osnov nije sporan i mislim da se moglo samo o principima odgoditi izjašnjavanje na sljedećoj sjednici. Ako ovako bude se razvlačilo i čekalo kada će sad se smilovati dom, odnosno kolegi doma da predloži otklanjanje pravnih nedostataka, pa dok se ti pravni nedostaci otklone, to znači može da prođe možda i narednih mjesec dana, a onda smo u daljem problemu oko parlamentarne procedure tog zakona. Da BiH treba da dobije zakon o Ustavnom sudu i da stranci treba da napuste ovu instituciju, smatra zamjenik predsjedavajućeg Doma naroda Bariša Čolak. Čolak je nakon sjednice Ustavno-pravne komisije najavio da će podržati ustavni osnov prijedloga zakona o Ustavnom sudu BiH i prijedloga zakona o izmjeni krivičnog zakona, čim budu otklonjeni tehnički nedostaci. Apsolutno cijenim da je nužno
da Bosna i Hercegovina donese zakon kojim će na drugačiji način riješiti izbor ove trojice sudaca. Mislim da njih trebaju svakako zamijeniti domaći suci. Prema njegovim riječima, ustavna mogućnost za to postoji i treba je iskoristiti, kad to već do sada nije učinjeno. Evo, na nama je sada, ukoliko bude naravno političke volje u ovoj zemlji, da to pitanje konačno skinemo s dnevnog reda. Predsjedavajući kluba Bošnjaka u Domu naroda Halid Genjac smatra da 20 godina od zaključivanja Dejtonskog mirovnog sporazuma treba riješiti mnoge stvari, ali da je opasno izuzimati jedno pitanje poput Ustavnog suda BiH i rješavati ga odvojeno. Prema njegovom mišljenju, prijedlog zakona o Ustavnom sudu koji je Domu naroda predložio Nović nije u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Bosne i Hercegovine. Ustavno-pravna komisija je u skladu sa poslovnikom postupila, uvažavajući da zakon ima nedostatke i u smislu poštivanja poslovnika, a i u smislu poštivanja jedinstvenih pravila prilikom izrada propisa u parlamentarnoj skupštini. Poslovnik je tu vrlo jasan i Ustavno-pravna komisija je zatražila od kolegija da postupi u skladu sa poslovnikom i tu nema šta dodati što se tiče Ustavno-pravne komisije. Predlogom zakona o Ustavnom sudu BiH traži se da strane sudije ustupe mjesto domaćim sudijama s ciljem jačanja samostalnosti i nezavisnosti Ustavnog suda, dok se predlogom zakona o izmjeni krivičnog zakona BiH predviđa brisanje odredbe koja se odnosi na sankcionisanje neizvršavanja odluka Ustavnog suda, Suda Bosne i Hercegovine ili Doma za ljudska prava. Korupcija ne samo da uništava privredu i povećava stepen siromaštva. Ovakav omjer korupcije osnovna je prepreka za dolazak stranih investicija i stvaranje novih radnih mjesta, rečeno je danas između ostalog na otvaranju konferencije o temi mogućnosti i izazovi u borbi protiv korupcije u Bosni i Hercegovini. Jedan od govornika na ovoj konferenciji bio je predsjedavajući Savjeta ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić, koji je u uvodnom izlaganju naglasio da je borba protiv korupcije prije svega zadatak domaćih institucija koje se moraju izboriti i pokazati odlučnost u borbi protiv ove pošasti. Obraćajući se učesnicima završne konferencije projekta Evropske unije podrške borbi protiv korupcije u BiH, Zvizdić je podsjetio da je Savjet ministara Bosne i Hercegovine s ciljem jačanja pravnog i institucionalnog okvira na početku mandata u vrh prioriteta stavio borbu protiv korupcije. U tom smislu, vođeni principima pravde i pravičnosti, ali i principima ostvarivanja pozitivnih rezultata za građane koji se gledaju dosljednoj borbi u dosljednoj provedbi zakona, jačanju ekonomskog prosperiteta i socijalnog razvoja, pored usvajanja strategije i akcijnog plana za borbu protiv korupcije, povećali smo budžetska izdvajanja za sve institucije Bosne i Hercegovine koje u opisu svojih nadležnosti imaju borbu protiv korupcije i svih oblika kriminala. U borbi protiv korupcije nije dovoljna samo ova agencija. U borbi protiv korupcije treba da se mobilišu svi segmenti društva, počet od vladinih institucija do medija, nevladnog sektora, akademske zajednice. Lisak je potvrdio da je najveći stepen korupcije u politici i javnom sektoru u BiH. Predstavnik delegacije Evropske unije u BiH, Richard Wood, ocijenio je da je borba protiv korupcije izuzetno važna u svakom društvu i kao takva treba da bude ključ napretka svakog društva. Ova današnja konferencija će nam omogućiti da pogledamo činjenice i da kažemo da je efektivna borba, to jest efikasna borba protiv korupcije preduslov za stabilnu, prosperitetnu i prosperitetni održivi razvoj ove zemlje. Svima je poznato da je Bosna i Hercegovina prema indeksu percepcije korupcije najkorumpiranija država u Evropi. Nažalost, to ne samo da uništava postojeću privredu i ekonomiju, da povećava stepen siromaštva, ove srazmjere korupcije su glavna prepreka za dolazak zdravih stranih investicija. Pandurevićeva je sa žaljenjem konstatovala da navodi iz izvještaja Evropske komisije o napretku u Bosni i Hercegovini potvrđuju da BiH nema institucionalni i zakonodavni dovoljno razvijen i dovoljno dobar kapacitet za suočavanje sa korupcijom kao najozbiljnijim problemom Bosne i Hercegovine. Svi ste svjedoci tog da su imovinski kartoni političara koji trebaju da budu stub, nosilac borbe protiv korupcije, obično samo mrtvo slovo na papiru koje služi medijima da pišu o imovini političara, ali da niko od institucija nema ni zakonodavnu nadležnost da provjeri onaj nesrazmjer između imovine i prihoda.
Konferencija povodom završetka projekta jačanje antikorupcijskih kapaciteta i mreža civilnih organizacija iz te oblasti koji financira Evropska unija, organizovana je uz podršku APIK-a i osim predstavljanja projektnih dostignuća, bila je prilika za razgovor o daljem razvoju sistema za borbu protiv korupcije u Bosni i Hercegovini. Evropska unija je izdvojila 444.480 evra za navedeni projekat koji je u protekle dvije godine implementirao konzorcijum predvođen Evropskom consulting grupom. Donošenjem zakona o radu koga je nedavno usvojila Narodna skupština Republike Srpske predstavlja značajan korak u otvaranju reformskih paketa koji će ubrzati put Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji, saglasili su se predsjednik Srpske Milorad Dodik i šef delegacije Evropske unije u BiH Lars Gunnar Wigemark. Predsjednik Dodik iznio je poznati stav Republike Srpske da se zalaže za što brže stvaranje uslova za kandidatski status BiH pod uslovom da je Republika Srpska u te procese uključena u obimu kolike su njene nadležnosti pokazujući na taj način i svoj konstruktivan pristup. Predsjednica vlade Republike Srpske Željka Cvijanović razgovarala je u svom kabinetu sa šefom delegacije Evropske unije i specijalnim predstavnikom Evropske unije u BiH Lars Gunnar Wigemarkom. Na sastanku je razgovarano o procesu evropskih integracija u svjetlu podnošenja aplikacije Bosne i Hercegovine za članstvo u Evropskoj uniji. Ovom prilikom predsjednica vlade Republike Srpske je naglasila da je neophodno što hitnije usvajanje konačnog mehanizma koordinacije kao preduslova za dalje kretanje Bosne i Hercegovine ka Evrouniji integracijama. Liberalizacija trgovine poljoprivrednim proizvodima između Bosne i Hercegovine i Evropske unije, do koje će dovesti adaptacija sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju, imaće katastrofalne posljedice po domaću proizvodnju, zbog čega se takvim mjerama institucija BiH treba suprotstaviti i protestima. Poruka je sastanka predstavnika poljoprivrednog sektora Republike Srpske u Banja Luci. Predsjednik Udruženja poljoprivrednih proizvođača mljekara Republike Srpske Vladimir Usorac upozorio je da će nestati poljoprivreda u Bosni i Hercegovini ukoliko dođe do ove promjene sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju. On je dodao da se navedenom adaptacijom sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju Hrvatskoj dozvoljava tradicionalna trgovina sa Bosnom i Hercegovinom koja nije predviđena ni jednim aktom Evropske unije i Svjetske trgovinske organizacije, što znači da ova zemlja može sve da izvozi u BiH bez carina. Prema njegovim riječima, Evropska unija je nakon ulaska u trgovinski rat sa Rusijom izdvojila 1,3 milijardi evra za pomoć mljekarstvu, zbog čega je cijena sirovog mlijeka na evropskom tržištu pala na 26 centi, što se u Bosni i Hercegovini ne može proizvesti po toj cijeni. Spremni smo ići pred predsjedništvo, spremni smo tamo da budemo dok ta gospoda ne ode, spremni smo ako treba da branimo ovu državu i krvlju, ali sada zajedno Bošnjaci, Srbi i Hrvati. Branit ćemo je od političara, jer ovdje je u pitanju politika, podanička politika iz Sarajeva. Predsjednik Udruženja voćara Republike Srpske Dragoja Dojčinović rekao je da se voćari ne mogu složiti sa predloženim izmjenama sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju koji podrazumijevaju liberalizaciju uvoza iz Hrvatske, zbog čega će se morati izvršiti pritisak na Savjet ministara i pregovarački tim Bosne i Hercegovine sa Evropskom unijom da ispoštuju zahtjeve poljoprivrednih proizvođača. Uvođenje, odnosno ukidanje carina prema Bosni i Hercegovini, mi u ovom momentu se ne možemo složiti i podržavamo sve napore vlade i Ministarstva poljoprivrede i uza njih ćemo stajati sve do onog momenta dok se ne istraje i ne dođu oni rezultati koji mi priželjkujemo. Predsjednik Udruženja povrtara Branko Mastalo rekao je da će najavljena liberalizacija tržišta samo pogoršati inače tešku situaciju u proizvodnji povrća. Mislimo da bi to bilo katastrofalno pod proizvođače povrća, jer mi ovako ne možemo biti njima konkurentni, odnosno ne možemo izdržati tu konkurenciju. Ja bih isto istakao da je kod nas proizvodnja povrća u padu. Predsjednik Udruženja svinjara Republike Srpske Mišo Maljčić rekao je da će ovo udruženje vrlo brzo razmotriti sa ostalim udruženjima u ovoj oblasti mogućnost izlaska na proteste, jer će liberalizacija tržišta predstavljati izdaju naroda Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Otvarajući nekakve pregovore o tradicionalnoj trgovini sa Evropskom unijom, što do sad ni u nekom ogledu nije vođeno ni s jednom drugom zemljom izdaju Bosne i Hercegovine, mislimo da je apsurd. Maljčić je dodao da od 1995. godine iz Bosne i Hercegovine nije izvezen ni jedan gram svinjskog mesa, dok se vrijednost uvezenog mjeri milijardama maraka. U
U Derventi je danas održana 30. sjednica kolegijuma Skupštine opštine Derventa, na kojoj je donesena odluka da će 34. sjednica Skupštine opštine Derventa biti održana 28. januara. Na dnevnom redu sjednice, između ostalog, naći će se odluka o porezu na prometne pokretnosti. Na 30. sjednici kolegijuma Skupštine opštine Derventa, bez glasova protiv, donesena je odluka da će 34. sjednica Skupštine opštine Derventa biti održana 28. januara sa početkom u 10 časova. Jedna od tačaka dnevnog reda predstojeće sjednice bit će i odluka o porezu na promet nepokretnosti. Na dnevnom redu sjednice naći će se odluka o porezu na promet nepokretnosti iz razloga jer je zakonom o porezu na nepokretnosti određeno da su Skupštine opštine dužne donijeti odluku o porezu na nepokretnosti do 31.1. Tako da smo htjeli ispoštovati tu zakonsku odredbu i na dnevnom redu će se naći stopa poreza na nepokretnost koja je limitirana od strane zakonodavca na najviše do 0,20%. Pored navedenog, na dnevnom redu sjednice naći će se i određena zakonska imenovanja i razrješenja, između ostalog i direktora gerontološkog centra u Derventi, zatim nekoliko nadzornih upravnih odbora, kao i izvještaj o programu podsticaja poljoprivredne proizvodnje za 2015. godinu, kazao je nakon sjednice predsjednik Skupštine opštine Derventa Jozo Barišić. Oko 250 građana Doboja koji se nalaze u stanju socijalne potrebe svakodnevno dolazi po topli obrok u narodnu kuhinju u ovom gradu. Kuhinja je počela s radom prije više od godinu i pol dana, a prema najavama najugroženije Dobojlije moći će ovdje da se hrane i tokom ove godine. Uprkos temperaturi ispod nule i snijegu, Dobojlija Zvonimir Lukić svaki dan sjedne na svoj bicikl i dođe po topli obrok u narodnu kuhinju koja je smještena u objektu bivše kasarne u naselju Miljkovac. Invalid je, a penzije još nema, pa mu ne preostaje ništa drugo nego da se hrani na ovaj način. Jedino mu je, kaže, problem što je kuhinja udaljena od Ćuprijske ulice gdje živi. Svaki dan kad imam mogućnost da dođem biciklom po ovakvom vremenu, kada je kiša, snijeg i tada ide, pa se ljudi čude, jer nemam drugog rješenja. Nije sporno kvalitet, sporno je što je daleko. Dževahiri Mujkić iz naselja Makljenovac kaže zima nije problem, jer je svjesna da za njenu tročlanu porodicu koja nema nikakvih primanja, nema drugog izbora. Ne radimo, živimo, ja i muž i dijete, primanja nemamo, škole im sina. Čovjek mi bolestan, anginu, pektoric, sin isto bronhitis ima, eto, nemam primanja, samo nam je tu. Obrok se dijeli svaki dan u periodu od 11 do 14 časova. Trenutno zaposleni spremaju 350 obroka dnevno. Za vrijeme novogodišnjih i božićnih praznika kuhinja nije radila, ali su dan ranije obezbijedili suve obroke korisnicima, hljeb i konzerviranu hranu. To su uvijek redovni korisnici koji dolaze svaki dan bez obzira na vrijeme. Dobijaju znači jedan dnevni obrok, imamo prilog i glavno jelo i to je obično meso, znači pravi se gulaš od priloga, riža, makarone, imamo krompir, čorbu. U Centru za socijalni rad Doboj navode da su u decembru izdali kartice za 92 domaćinstva sa 242 člana sa pravom na besplatne obroke u javnoj kuhinji. Trenutno za mjesec decembar se podijelo mjesečno 5375 obroka. Sigurno je da postoji potreba, s obzirom da se dosta građana grada Doboja nalazi u stanju socijalne potrebe, tako da postoji potreba sigurno za proširenje kapaciteta. Predstavnici gradske uprave, lokalnih vjerskih zajednica i Međunarodnog fonda solidarnosti Emaus potpisali su prije skoro pola godine sporazum o obezbjeđivanju sredstava za nastavak rada javne kuhinje u ovom gradu u trajanju od godinu dana. Povodom izvođenja stolarsko-bravarskih radova na dograđenom objektu Tesličkog strelišta, načelnik ove opštine Milan Miličević danas je posjetio prostorije streljačkog kluba Geofon i sa rukovodstvom kluba sagledao tekuće aktivnosti. Dogradnja strelišta u Tesliću trebalo bi zadovoljiti sve standarde za organizovanje međunarodnih takmičenja, zarad kojeg cilja se i ušlo u ovaj projekat. Nakon krovopokrivačkih radova, u toku su aktivnosti na takozvanom zatvaranju objekta, odnosno izvođenju stolarsko-bravarskih radova. Dosadašnji tok projekta realizovan je zajedničkim učešćem opštine i Ministarstva za porodicu, omladinu i sport Republike Srpske, a zadnje aktivnosti u cijelosti se finansiraju iz opštinskog budžeta. Prvi čovjek Teslića Milan Miličević smatra da se radi o vrlo važnom projektnom zadatku koji bi trebalo što prije dovesti u finalnu fazu.
Ne treba ponavljati koliki je značaj ovoga objekta obzirom na rezultat koji streljački klub Geofon već godinama u kontinuitetu ima i koje su perspektive ako ovaj objekat ranije završimo i koje su mogućnosti i za grad Teslić i za streljački klub i za opštinu uopšte. Streljana koja se gradi u Tesliću jedina je takvog tipa u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini, što je za lokalnu zajednicu sa aspekta razvoja sporta i turizma od izuzetne važnosti. U streljačkom klubu Geofon izrazili su zahvalnost dosadašnjim finansijerima projekta, nadajući se da će ovaj eminentni klub sa izuzetno vrijednim rezultatima nastaviti dobijati podršku nadležnih institucija za uspješnu realizaciju kompletnog projekta. Ja vjerujem neko dogledno vrijeme da ćemo uz podršku i drugih nivoa vlasti i sa nivoa zajedničkih organa i sa nivoa Republike Srpske uspjeti doći još do određenih sredstava kako bi završili unutrašnje uređenje i kako bi ovaj objekat počeo da daje one plodove koje svi želimo. Nadamo se da ćemo u skorijoj budućnosti mi naš streljački klub biti domaćin jednog od domaćih takmičenja, odnosno kola lige, prvenstva Bosne i Hercegovine, Republike Srpske, a vjerujem i nekog međunarodnog većeg takmičenja u Tesliću. Streljački klub Geofon iz Teslića ima tradiciju dugu 60 godina i sa postojećim kapacitetom okuplja 70 članova. Ove godine će po svemu sudeći imati kandidata za ljetne olimpijske igre u Brazilu. U organizaciji Sportskog društva za uzgoj i zaštitu sitnih životinja Golub u Prijedoru je sinoć zatvorena međugradska izložba sitnih životinja Prijedor 2016. Na izložbi sitnih životinja koja je otvorena u prostorijama javne ustanove Centar Sunce, posjetioci su mogli da vide brojne razne vrste preradi, golubova, kunića, reptila i ostali sitnih životinja. Možemo reći da je ovo je jedina, nažalost, izložba u Republici Srpskoj. Spomenuti da je Prijedorsko udruženje 10 godina pauziralo sa održavanjem manifestacija. Jednostavno nismo imali podršku, nismo imali adekvatne prostorije za održavanje. Želio bih ovim putem da se zahvalim gradu Prijedoru, koji je jedan od generalnih sponzora, Ministarstvu prosvete, javnoj ustanovi Centar Sunce i gospođi Slađani Radaković, direktorici javne ustanove Centar Sunce, koji su nam ustupili svoje prostorije bez kojih sigurno ova izložba ne bi bila održana. Više od 50 uzgajivača raznih vrsta sitnih životinja iz Republike Srpske, Federacije Bosne i Hercegovine predstavilo je oko 600 vrsta sitnih životinja, među kojima su brojni egzotični primjerci. Sitne životinje su privukle najveću pažnju djece. Volim ptice i korupove. Šta još voliš? Volim one sijeke slatke. Još? Fasane. Vidjela sam i kokosi. Pa sam vidjela sečeve, kokoške, kuske i patke. Šta najviše voliš? Pa volim kad sam kupio ljupinca papakaja i svajala sam kario. Tamo su bile izložene akvarijumske ribice, poni konjići, patuljaste koze, vjetnamske svinje i magarac. Posebnu pažnju privukle su egzotične vrste tarantula. Ja sam danas izložio pomeranske kušane. Znači, te golubove uzgajam 30 godina. I to u bijeloj boji i plavoj boji. To su golubovi koji su teži za uzgoj i obično se preporučuju starijim odgajivačima. Ovaj su i zahtjevni golubove. Moraju imati dadilje, ali su veoma lijepi i interesantni golubovi. Ovo je bila prilika da domaći uzgajivači razmijene iskustva, ali nešto i zarade, jer je organizovana i berza sitnih životinja. Podržali su je Ministarstvo prosvjete i kulture Republike Srpske i grad Prijedor. U Republici Srpskoj danas je bilo hladno, slabog snijega je bilo samo ponegdje na istoku, a u ostalim predjelima je bilo suvo uz razvedravanje i više sunčanih perioda. Najviša dnevna temperatura vazduha kretala se od minus 5 do 1, na jugu do 4 stepena, u višim predjelima od minus 10. U noći ka utorku vedro i sve hladnije uz jači mraz. U utorak veoma hladno vrijeme, posebno u jutarnjim časovima.
U Republici Srpskoj sutra jutro veoma hladno i pretežno vedro, veoma jak mraz u višim predjelima, jak do umjeren mraz u nižim predjelima i na jugu. Tokom dana sunčano, zatim sa sunčanim intervalima uz prolazno povećanje oblačnosti, koja će se ponovo u kasnim večernjim i noćnim časovima smanjivati. Vjetar slab do umjeren promjenljiv. U noći vedro i sve hladnije uz jači mraz. Minimalna temperatura vazduha od minus 15 do minus 8, u višim predjelima od minus 20. Najviša dnevna od minus 4 do 2 stepena Celzijusova. U srijedu tokom dana blagi porast temperature, pa će u mnogim nižim predjelima biti s pozitivnom temperaturom. Uveče i u noći na četvrtak prvi javan je snijega na sjeveru, a zatim i u planinama centralnog pojasa. Dnevna temperatura od 1 do 6 stepeni. U četvrtak ujutru na sjeveru, centralnom pojasu i istoku sa slabim mjestimičnim snijegom. Tokom dana smanjenje oblačnosti u sunčane intervale. Dnevna temperatura od minus 1 do 3 stepena Celzijusova. U petak noć i jutro ponovo hladniji. Tokom dana sunčano sa umjerenom dnevnom oblačnošću i hladno. U većini mjesta ponovo ledeni dan. Dnevna temperatura od minus 4 do 2 stepena Celzijusova. Pogledajmo još jednom vijesti dana. Odbor za bezbjednost osudio učešće specijalaca u pljački. Vijeće naroda bez saglasnosti o vetu kluba Bošnjaka. Odgođeno razmatranje zakona o Ustavnom sudu BiH. Katastrofalne posljedice liberalizacijom tržišta. 7 država Evropske unije blokiralo Schengen. Namještani teniski mečevi na Wimbledonu. Sutra veoma hladno i vedro vrijeme. Gledali ste novosti, sa vama smo ponovo u 22 časa. Do tada prijatno.